U svakom slučaju, mi smo danas ovdje i juče razgovarali o mnogim temama. Zajednička sjednica vlada proizvela je potvrdu mnogih projekata, neki smo realizovali. Neki smo posjetili juče, bili smo u vrtiću u Srpcu, koji je građevinski završen. To je nešto što nas raduje. I predsjednik Vučić i njegova ekipa su kreirali zajedno s nama projekat da u svakoj opštini u Republici Srpskoj, 4 opštine u federaciji, a znam da je predsjednik Vučić nudio čak i drugim opštinama u federaciji koje se nikada nisu odazvale da nešto traže ili da nešto hoće. Dakle, mi ćemo završiti taj paket i obnovit ćemo taj program u nekim drugim stvarima. I ovaj put se nalazi nekoliko opština kao što je Sokolac, Višegrad, Nevesinje, Bileća, Prijedor i Derventa na spisku onih koji ćemo zajednički rješavati neke tamo važne projekte, probleme. Tu je naravno i projekti ranije dogovoreni. Aerodrom u Trebinju, Bug Bijela, tu je i autoput koji gradimo zajedno od Rače do Bijeljine koji se već gradi. Sve to je dobilo novu potvrdu i novi zamah. I nastavit ćemo sa podrškom i onim opštinama kojima smo to do sada pružali. I istovremeno razgovarali smo o drugim modalitetima pružanja podrške Republike Srbije, onoliko koliko mi možemo. U Malom Zaitivniku, u čijem središtu se nalazi crkva Svete Petke i spomen krst, sahranjeno je više od 1000 boraca Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske. Također, dio planiranog objekta bit će izdvojen za Narodnu biblioteku, ustanovu koja je u Sokolcu osnovana još 1926. godine i čiji fond broji više od 26.000 stručno obrađenih bibliotečkih jedinica. S obzirom da je u požaru 2011. godine stradao objekat Sokolačke ustanove za kulturu, pod krovom gradske kuće nalazit će se i multifunkcionalna sala sa 250 mjesta, namijenjena za pozorišne predstave, filmske projekcije i druge kulturne sadržaje. Izgradnjom jednog ovakvog monumentalnog zdanja istorijske vrijednosti, Sokolac će se pozicionirati kao istočna kapija grada, afirmišući i postičući napredak u oblasti urbanizma, poboljšanja infrastrukture i graditeljske djelatnosti, istovremeno čineći život svih stanovnika ovog kraja sadržajnijim i kvalitetnijim. Ovaj projekat je bio potpuno saglašen između rukovodstava Republike Srpske i Republike Srbije i zato je dobio bezrezervnu podršku i ja im se zahvaljujem na tome, jer je mi kao lokalna zajednica nikada ne bi mogli uraditi, a već smo dosta uložili, oko 700.000 konvertibilnih maraka smo izdvojili i izmirili obaveze prema nabavci gradskog građevinskog zemljišta i izradi kompletne izvedbene dokumentacije. Vrijednost ovog projekta procjenjuje se na oko 8 miliona maraka.